dakle po dvoje dolaze na teren. Andrija Stavčević i Danilo Rončević, izvolite. Oh!
bilo Nežović. Martina Bošković, izvolite. Oh, yeah, that's one.
dodiraju trojki za dame. Prva, Kristina Sale. Nikolina, šutirova.
Peter. Andrea Mula. Andrea. Jedan. Ili Mula. Mula je dao. Kako ono? Elena Žukić i... Žukić, Elena. I... Nevena Kupović. Elena. Ajmo, Elena. Podrška publika. Jedan i šta. Ajmo, Nađa, za malo, nije da ništa.